Loznica je iz budžeta grada do danas izdvojila 86,5 miliona dinara za program unapređenja svojstava stambenih zajednica, rekao je gradonačelnik Vidoje Petrović na konferenciji za medije povodom završetka ovogodišnjeg konkursa. Ovo je nastavak politike gradskog rukovodstva na podizanju nivoa energetske efikasnosti i unapređenja svojstava zgrada. Ovim merama lokalna samouprava pomaže građanima smanjivanjem njihovih troškova u nabavci energenata, a time se postiže i da grad bude ne samo lepši, nego i bezbedniji i čistiji. Sljedeće godine za tu namjenu bit će opredeljeno rekordnih 100 miliona dinara, poručio je gradonačelnik Petrović, podsjetivši da se na unapređenju svojstava zgrada radi još od 2008. godine. Važno je napomenuti da kod ove prve tri mere, kad su u pitanju instalacije, kad je u pitanju oprema i kad su u pitanju krovovi, imamo učešće iz budžeta grada 50%, isto toliko učestvuju građani. Dok kada je u pitanju izrada fasada sa termozaštitom, tu grad iz budžeta učestvuje sa 70%, a građani sa 30%. Do sada je jedna vrlo ovako interesantna brojka. Mi imamo negde uloženih oko 86,5 miliona u ove aktivnosti, pri čemu je obuhvaćeno 163 stambene zajednice i obuhvaćeno je 255 domaćinstava, što je zaista jedan impozantan broj. I konačno, ono čime bih želeo da obradujem sve naše sugrađane i da našu javnost upoznamo, da je u budžetu grada Loznice za ovu godinu u ove svrhe i u ove namene planirano 100 miliona dinara. Znači, svesni smo vremena u kojem se nalazimo, svesni smo u kojoj meri osjećamo već posljedice energetske i sveukupne globalne krize, tako da smo, polazeći od toga, kao što vidite, značajno uvećali sredstva na poziciji podrške u ove svrhe. Loznica je još jednom pokazala da je odgovornim radom i planiranjem spremno dočekala sve izazove, ovoga puta u vidu globalne energetske krize, koju niko nije mogao ni sanjati, a naš grad je obezbedio kontinuitet u podizanju nivoa energetske efikasnosti, zaključio je gradonačelnik Vidoje Petrović.